Vraćamo se sada u Sofiju. Opet ondje naša Milka Smilevska ispred zgrade parlamenta. Milka, u prethodnom javljanju ste rekla da su tu i pristaše aktualne vlade Kirila Petkovskog. Međutim, evo, glasovanje o povjerenju vladi je završeno, vlada je pala. Što sad ovo znači? Što čeka Bugarsku u idućem razdoblju? A tako je, Saša, sa 123 glasova protiv od 240 izgubila je poverenje vlada premijera Kirila Petkova. Ova vlada je bila na vlasti samo 6 mjeseci. Nakon trećih zaredom prevremenih parlamentarnih izbora uspjela je da se formira ova vlada. Na čelu je stao premijer koji je došao iz Kanade, visoko obrazovan, sa evropskim vrednostima. Ova vlada je nosila epitet proevropske vlade. Ona je došla sa ciljem da sprovede velike reforme u Bugarskoj, prije svega u delu vladavine prava, u borbi protiv korupcije i kriminala. Evo, kako smo čuli od prije, ova vlada je snažno podržavala evropskog tužitelja koji je počeo velike istrage u Bugarskoj zato što zemlja i njeno domaće tužilaštvo nisu imali kapaciteta da pred sud izvedu bivše ili aktuelne političare ili ljude bliske vlasti, tajkune koji su zloupotrebljavali i novac iz evropskih fondova, međutim i novac iz budžeta Bugarske. Vlada Petkova je pala, sada evo prema proceduri predsjednik države Rumen Radev ponovo će njemu dati šansu i period od 7 dana da pokuša formirati novu većinu zato što njegova stranka ima najviše poslanika u parlamentu. Ako on u tome ne uspe, onda šansu dobija druga po veličini partija, to je opoziciona partija GERP, i oni imaju to isto vreme od 7 dana. Ako i oni ne uspeju, onda će predsjednik države imenovati službenu vladu koja će imati za cilj da organizuje prevremene parlamentarne izbore. Da podsjetim, to će biti četvrti izbori u periodu od nešto više od godinu dana. U jednom, kako je juče rekao Petkov, turbulentnom, teškom periodu, ne samo za Bugarsku, već za celu Evropu, prije svega zbog rata u Ukrajini, prije svega zbog energetske krize, pokušaja Bugarske, ali i ostalih zemalja da se odupru zavisnošću ruskog gasa. Evo, ovih dana bilo je informacije da su protekle prve količine gasa iz Azerbejdžana preko interkonektora iz Grčke u Bugarskoj, i cilj je da ova zemlja postane neovisna energetski od ruskog gasa. Međutim, evo kako će se stvari razvijati i u delu vođenja politike i u delu koje političke snage će predvoditi ovu zemlju. Vidjet ćemo, svakako ovo će se reflektirati i na odnose sa susedima, prije svega sa Severnom Makedonijom i Albanijom, i pokušajima da se deblokira proces evropskih integracija.